kao što je već napomenuto zakonom o budžetskom sistemu, uslovno rečeno, izgubljen je namenski karakter sredstava koje koristi pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, mada i dalje stoji obaveza da u skladu sa našim odlukama, obzirom da i dalje postoje fondovi za šume, lovstvo, vode itd., pravimo posebne programe, sa druge strane i po zakonima koji regulišu oblast našeg rada imamo obavezu da ostavimo svoje programe ministarstvu na saglasnost, da preduzimamo određene mere, iako taj novac, opet kažem, više nije namenskog karaktera, i zbog toga smo zauzeli stav vođeni pre svega činjenicom da nije bez razloga do sada ta sredstva trošena namenski, pogotovo kada pogledamo 2014. godinu i šta je ono što nas je zadesilo prilikom katastrofalnih poplava. Dakle, želeli smo da i dalje zadržimo iste principe rada, iako na to nismo obavezani, i da svaki dinar koji dođe iz voda vratimo ponovo u vode, kao što smo to radili unazad deceniju, da svaki dinar koji nam dođe iz zemljišta, iz lovstva i šuma vratimo nazad u zemljište, u lovstvo i šume. Zbog toga je budžet pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo na istom nivou kao što je bio i prošle godine, jer očekujemo veći prihod po osnovu vodnih naknada nego što je to bio slučaj u 2015. godini. Iako su ona budžetska sredstva kojima slobodno raspolažemo van ovih namenskih ili bivših namenskih sredstava, su bitno manja, to se pokriva razlikom od očekivane naplate vodnih naknada. Dakle, što se tiče programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u 2016. godini, očekujemo prihod od zakupa državnog zemljišta u iznosu od 2 milijarde 167 miliona. Teško je u ovom momentu reći kakve će efekte imati očekivane izmene zakona o poljoprivrednom zemljištu, obzirom da je tim zakonom, pretpostavljam da će biti usvojen u toku današnjeg dana, predviđeno da do 30% državnog zemljišta, što mu dođe negde oko 50% oranica koje se izdaju, će se izdavati pod posebnim uslovima pravnim licima, i predviđena je minimalna zakupnina koja bi od prilike trebalo da izađe negde oko 180-190 evra. Kakve će to efekte napraviti na naše prihode, na prihode lokalnih samouprava, na prihode Republike Srbije, vidjet ćemo. Sve zavisi od toga kojom brzinom i da li će se uopšte to zemljište izdavati na taj način. Ukoliko se desi da svi 150.000 hektara budu izdati tako kako se predviđa, onda se bojim da se neće ostvariti ovaj prihod od 2 milijarde 167 miliona, jer je trenutno licitaciona cena za državno zemljište bitno veća na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine nego ta minimalna cena koja je propisana. Ali u svakom slučaju u planiranju moramo da se vodimo onim što su činjenice i što nam je u ovom momentu poznato. Dakle, 2 milijarde 167 miliona i 602 miliona prenetih sredstava. Što se tiče namene na koje će se ta sredstva utrošiti, za podršku zaštiti poljoprivrednog zemljišta 433 miliona, od toga za sistemsko praćenje bolesti i štetočina 103 miliona, odnosno to je prognozno izveštena služba. U prošloj godini smo imali cifru od 80 miliona, ove godine uvećavamo taj program za 23 miliona, jer ulazimo u obnavljanje meteoroloških stanica, s druge strane savetodavce iz poljoprivrednih savetodavnih službi koji se bave zaštitom bilja uvezujemo sa prognozno izveštenom službom kako bi ta dva sistema efikasnije zajednički radila. Za redovno interventno održavanje i ojačavanje zaštitnih vodoprivrednih objekata i zaštitu od štetnog dejstva voda predviđeno je 285 miliona dinara. Što se tiče podrške uređenja poljoprivrednog zemljišta, ukupna vrednost ovog programa je 1 milijardu 194 miliona, od toga radovi na uređenju kanalske mreže u funkciji odvodnjavanja poljoprivrednog zemljišta u 2016. godini 590 miliona, realizacija ranije započete postupak komasacije 80 miliona, izgradnje, rekonstrukcije i sanacije vodoprivrednih regionalnih sistema i drugih vodnih objekata 165 miliona, izgradnje, rekonstrukcije i sanacije sistema za navodnjavanje i nabavka oprema za navodnjavanje 300 miliona dinara. Podrška korišćenju poljoprivrednog zemljišta ukupno 540 miliona, od toga 60 miliona za intenziviranje korišćenja poljoprivrednog zemljišta, podrške proizvođačima za nabavku konstrukcije i opreme za proizvodnju u zaštićenom prostoru, 110 miliona sredstva namenjena kao podsticaj za izdavanje poljoprivrednog zemljišta registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, čiji su nosioci stariji od 65 godina, 270 miliona za unapređenje korišćenja poljoprivrednog zemljišta zaštitom od vremenskih nepogoda, 60 miliona za finansiranje izgradnje sanacije ribnjaka.
Pročitao sam samo najznačajnije mere iz programa, a veći deo tih mera je detaljno opisan u programu ruralnog razvoja sa kriterijumama koji su usklađeni i sa nacionalnom strategijom i sa zakonskim rešenjima i sa očekivanim IPARD merama. Ne očekujem ih baš u 2016. godini, ali mislim da je vreme da svoje konkurse prilagodimo onome što nas očekuje u nekoj budućnosti, kako bi na vreme navikli korisnike naših sredstava da mogu da ostvare svoja prava i pred evropskim fondovima. Što se tiče budžetskog fonda za vode, ukupna vrednost ovog fonda je 4 milijarde 43 miliona dinara, od toga 300 miliona je planirano za konkurs za vodosnabdevanje, 115 miliona konkurs za kanalizacije, 395 miliona su preuzete obaveze po ranijim konkursima i 3 milijarde 230 miliona jesu sredstva namenjena funkcionisanju javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine Novi Sad. Što se tiče godišnjeg programa Fonda za šume, u 2016. godini ukupna vrednost ovog programa je 195 miliona, najznačajnije sredstva će se izdvojiti za pošumljavanje u visini od 84 miliona, unapređenje stanja šumskih zasada 25 miliona, za izgradnju šumskih puteva 32 miliona. Što se tiče budžetskog fonda za lovstvo, ukupna vrednost ovog fonda je 43 miliona dinara i najznačajnija mera jeste sufinansiranje izgradnje, rekonstrukcije i sanacije lovno-tehničkih objekata. Što se tiče programa ruralnog razvoja, to je nažalost program koji će osetiti efekte smanjenja raspoloživih budžetskih sredstava. Usko gledano, dakle, projekti ruralnog razvoja koji se tiču preradnih kapaciteta, višeg stepena prerade, nažalost, će morati da budu manji nego što su bili u 2015. godini. Faktički ćemo se vratiti na neki nivo iz 2014. godine. Tu smo predvideli 58 miliona za male preradne kapacitete, 30 miliona za opremanje farmi, 30 miliona za mini mlekare i mini mesare, 40 miliona za selekcijske mere u stočarstvu i 93 miliona za stručne poljoprivredne službe. Iznos sredstava opredeljen za stručne poljoprivredne službe je manji zato što ćemo jedan deo savetodavaca iz naše poljoprivredne službe prebaciti u prognoznu izveštenu službu, kako sam to već ranije napomenuo. To bi dakle bile ukratko sve mere koje ćemo preduzimati u toku 2016. godine. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i otvoren sam za pitanje. Hvala.